Danas u našem gradu oblačno vreme uz slab severozapadni vetar koji duva brzinom do 2 metra u sekundi. Jutarnja temperatura iznosila je nula u perifernim delovima grada, a najviša dnevna 4 stepena. Vazdušni pritisak i dalje povišen iznosi 1023 milibara, što uzrokuje suvo vreme bez padavina na izmaku 2015. Sutra će u Novom Sadu biti vedrije, naročito u drugom delu dana, ali i osetno hladnije vreme. Jutarnja temperatura biće minus 1, a najviša dnevna tek stepen viša. Duvaće prepodne pojačan severoistočni vetar brzinom do 4 metra u sekundi, tokom dana u slabljenju. Vazdušni pritisak biće 1020 milibara. U Institutu za ratarstvo i povrtarstvo podsjećaju da su najintenzivniji povrtarski radovi ovih dana u zaštićenom prostoru. U toku su seča i plasman salate iz najranijih rokova sadnje, kao i berba spanaća, tako da su pijace i marketi dobro obezbeđeni svežim i kvalitetnim povrćem iz plastenika i sa otvorenog polja. Proizvedeno je povrće ove godine u plastenicima tunelskog tipa negde na nivou oko 350.000 tona i procena je da je krompira negde između 750 do 800.000 tona, što znači da ćemo apsolutno imati dovoljne količine svežeg povrća do kraja 2015. i naravno tokom 2016. godine. Poslednji dani ove i prvi 2016. godine biće u znaku niskih temperatura. U sredu, četvrtak i petak očekuju se ledeni dani sa ujutru umerenim jakim mrazom i najvišom temperaturom do 0 stepeni. Tokom vikenda će biti koji stepen toplije, ali i uz prve snežne padavine posle dužeg vremena. Najhladniji dan u narednih pet biće petak sa minus 2 stepena, a najtoplija subota sa 3. Pogoršanje biometeorološke situacije će nepovoljno uticati na većinu hroničnih bolesnika. Oprez se savjetuje astmatičarima i srčanim bolesnicima. Reumatski bolovi i poremećaj sna mogu se javiti kao meteoropatske reakcije. Potrebno je povećanje pažnje svim učesnicima u saobraćaju.